11:16 minuta na talasima ste najslušanijeg radija u gradu. Kao što znate, u toku je bila emisija na kafi sa Ivanom i Cecom, ali imat ćemo malo kratko skretanje sa teme, s obzirom da danas pričamo također o jednoj zanimljivoj drugoj temi. U organizaciji grada Trebinja u saradnji sa muzičkom školom Trebinje večera se koncertom pjesmom Dučiću završavaju Dučićeve večeri poezije. Sa mnom u studiju danas kao učesnici večerašnjeg koncerta jesu profesor klavira Maja Petjević. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. I profesor harmonike Stefan Škorić. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, večerašnjim koncertom profesora i učenika muzičke škole Trebinje, kao što sam već rekla, završavaju se Dučićeve večeri poezije. I Maju, evo, možeš li nam ti, to jeste našim slušalacima, otkriti šta ih to tačno očekuje večeras u kulturnom centru? Naravno. Večerašnjim koncertom pod nazivom Pjesmom Dučiću, kao što si rekla, mi ćemo jedan raznolik program da prikažemo trebinjskoj publici. Taj program smo spremali pa jedan veliki period vremena, zato što samim tim što je Jovan Dučić jedan od najznačajnijih naših pjesnika, to je naš najznačajniji pjesnik, večeras publiku očekuje raznovrstan program koji su spremili profesori i učenici osnovne i srednje muzičke škole, kao i gosti koji nam dolaze iz Nevesinja, Podgorice, Banja Luke i Sarajeva. Stefane, ti si učesnik večerašnjeg koncerta i također evo, jedan od gostiju što je Maja pomenula, dolaziš ispred muzičke škole iz Nevesinja. Evo, mislim da neću pogriješiti ako kažem da se zaista rad odazvao pozivu da nastupaš večeras. Tako je, tako je. Koleginica Maja je inače i moja koleginica u struci, a i koleginica iz DUA. Mi već 3 godine sviramo zajedno. I naravno da sam drage volje se odazvao pozivu da dođem i na ovaj koncert u organizaciji muzičke škole u Trebinju i grada Trebinja, jer svakako Trebinje je i moj grad i zadovoljstvo je svirati pred mojim sugrađanima. Da, spomenuo si duo koji ste Maja i ti oformili, pa hajde reci nam nešto više o tome, tačnije kada ste odlučili da ga oformite i šta vas je navelo da odlučite zajedno da svirate i nastupate. Evo, Majo, možeš nam ti reći. Da, kao što je Stefan rekao, mi već sviramo 3 godine zajedno. Zašto to nije duže? Zato što bili smo na studijama, mi se tačnije poznajemo još od osnovne škole, tad nije bilo prilike da sviramo zajedno. U srednjoj školi smo sarađivali, ako se sjećaš, na kamernoj muzici, doduše tad je bio u pitanju trio i kvintet. Poslije toga smo otišli na studije, Stefan je studirao u Sarajevu, ja sam bila u Crnoj Gori, tako da i tada nije bilo prilike, tek kad smo zvanično postali kolege, kad smo diplomirali, zaposlili se u školi, tada je bila također jedna ovakva prilika, možda čak i Dučićeve večeri ili jubilej škole. 65 godina škole. Da, tada smo ajde kao da odsviramo nešto zajedno. I tu to pitanje zašto smo baš odlučili jeste zato što prvo se slažemo oko pronalaska programa. Naše probe su relativno kratke. Imamo prosto brzo sve to navježbamo, spremimo. Mislim, jesmo profesori, ali i neke zahtjevnije kompozicije mi to na neki lagan način. Zato što se prosto slažemo, Stefan i ja. Energije se podudaraju, tako da jeste. Lako dolazimo do nekih rješenja. Tako je, znači vi se u potpunosti nadopunjujete. Tako jeste, je. Kao prosto kolege i dva umjetnika i fino je, barem meni u svoje ime govorim, sa Stefanom sarađivati i planiramo neke i koncerte. Držali smo ovdje u regionu, a želimo ići malo i dalje i široj publici pokazivati šta to mi radimo. Pa evo, ne sumnjam da će se to i obistiniti, a evo za večeras, kao što rekao ćemo, vi svirate, pa koja je vaša izvedba, koju tačku svirate? Pa ovako, ja ću malo, samo ukratko reći nešto o našem programu. Jeste da je još uvijek taj program cjelovečernjeg koncerta, kad smo nas dvoje u pitanju, još uvijek u povoju i radimo na tom. Na tome, ali sviramo program koji je jako raznovrstan. Prije svega trudit ćemo se da to bude program klasične muzike, ali moramo, pošto da bismo se malo više približili publici, moramo raditi i na toj komercijalnijoj malo muzici. Kad kažem komercijalnijoj, mislim na salonsku muziku, tango muziku i filmsku muziku. Što se tiče večerašnjeg nastupa, odluka je pala na
kompoziciju Poruna Cabeza od Carlosa Gardela. To je jedan tango onako nekog umjerenog tempa, interesantan. Prije svega vrlo poznata kompozicija. E pa ne sumnjam da će publika uživati. Večeras koncert je zakazan za 20 časova u Kulturnom centru Trebinje. Pa evo za kraj poruka, a ujedno i poziv svim našim slušalcima, a i gledalcima, zašto da posjete večeras Kulturni centar i isprate koncert Pjesmom Dučiću? Pa evo, ja bih poručio svojim sugrađanima da dođu večeras da uživaju u izvedbama moje koleginice i mene i naših kolega, kako kolega iz muzičke škole u Trebinju, tako i kolega koji su došli sa strane, da bi uveličali ovaj večerašnji koncert. I još jednu poruku bih poslao, da nam što više djece dolazi u muzičke škole, pošto nekako su nam malo zatajili. Bilo bi lijepo da je njih mnogo više, da se druže, da uče, da sviraju, da pjevaju. Pa onda ako neko bude i vrijedan i, što se kaže, onako vrijedan i radan, onda da se ode i na neko putovanje, na takmičenje, može to biti u okviru naše države, može biti i inostranstvo, svakako jedno lijepo iskustvo, iako ne odluči kasnije da se bavi muzikom. Neka dođu, neka čuju, da vide kako, evo prije svega koleginica i ja uživamo dok sviramo, pa ćemo ih naučiti da i oni tako uživaju i sviraju. Tako je. Slažem se ja sa Stefanom. I što se tiče upisa djece u muzičku školu, a što se tiče večerašnjeg koncerta, svakako dođite da podržite male i velike umjetnike i da uživate u muzici koju smo pripremili, a i da svi zajedno na neki mali način uveličamo lik i djelo našeg Jovana Dučića. Slažem se u potpunosti. Evo, dragi slušaoci i gledaoci, čuli ste, večeras u Kulturnom centru u Trebinju 20 časova koncert učenika i profesora muzičke škole Trebinje i gostujućih profesora. Dođite svi zajedno da uživamo i mi vas sa Padrina Radija pozivamo. Mi ćemo svakako da prisustvujemo. Hvala vam što ste bili i vidimo se večeras na koncertu. Hvala vama, vidimo se. A mi ćemo sada, dragi slušaoci, ponovo da se vratimo dobroj muzici i slušamo EKV i numeru Ljubav.